Nema dogovora Hrvatske i Slovenije o odlagalištu nuklearnog otpada. Načelnik Novog Grada najavljuje eventualnu tužbu protiv Hrvatske. 12 godina smrti Milana Jelića. Željka Cvijanović poručila da je Srpska bolji dio Bosne i Hercegovine. Sa današnje kolegija Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine poručeno inicirati sastanak sa članovima predsjedništva BiH. Hiljade Francuza se oprašta od Širaka u Parizu i Putin i Clinton. Zlatni odbojkaši sletjeli u Beograd, doček odbojkaša na balkonu Skupštine grada Beograda u 20 časova. Sutra sunčano i toplo, u srijedu kiša.